Protekog vikenda Okavac je bio domaćin završnog turnira od Bojkaškog saveza Federacije Bosne i Hercegovine za mlađe uzrasne kategorije. Za primat u ovom takmičenju borili su se Novi Grad Sarajevo, Centar ORT Sarajevo, Žok Smeč iz Lukavca i Kula iz Zadarca. U prvom susretu koplja su ukrstili Smeč iz Lukavca i Novi Grad iz Sarajeva. Slavile su gošće s 3:0 po setovima 25-17, 25-19 i 25-10. U drugom susretu Centar Sarajevo Kula Radača 3-1, 25-10, 14, 25, 25, 14 i 25-10. Drugo kolo donijelo je dva nova susreta. Smeć je igrao protiv Kule iz Zadarca i ostvario pobjedu 3-0, 25-15, 25-11 i 25-23. Novi Grad, Centar, ORT Sarajevo 3-1, 25-20, 21-25 i 25-16 i 25-21. U posljednjem trećem kolu sastali su se Centar, ORT Sarajevo, Žok Smeć 3:2, 25-16, 25-12, 21-25, 19-25 i 15-11. Posljednji susret bio je onaj između Kule iz Zadarca i Novog Grada. Slavile su nominalne gošće s 0:3, 20-25, 16-25 i 6:25. Nakon tri odigrana kola, konačan plasman izgleda ovako. U primat u kadetskoj kategoriji ima Novi Grad iz Sarajeva koji je osvojio svih 9 bodova. Drugi je Centar ORT Sarajevo sa 5, treći je Smeč iz Lukavca sa 4, posljednja je Kula iz Zadarca koja nije osvojila niti jedan bod na završnom turniru, čija je tehnička organizacija pripala upravo gradu Lukavac, odnosno ekipi Žok Smeč Lukavac.